Najmanje 250 osoba stradalo je u razornom zemljotresu jačine 6,1 jedinica Richtera koji je pogodio istok Afganistana, prenosi BBC. Zemljotresom je pogođeno gusto naseljeno područje na granici Afganistana i Pakistana, a osjetio se u opsegu od 500 km. Najviše osoba stradalo je u provinciji Paktika. Zemljotres se osjetio i u Pakistanu i Indiji, navodi Evropski mediteranski seizmološki centar.